Osim kao namirnica za ljudsku ishranu, mlijeko se može koristiti za prihranu biljaka i kao preparat za zaštitu biljaka od bolesti i štetočina. Koriste ga oni vrtlari koji žele da izbegnu upotrebu hemikalija i veštačkih đubriva, uglavnom za prskanje i zalivanje povrća. Najbolje je to što su iskustva pokazala da mlijeko deluje efikasno. Ako i vi hoćete da koristite mlijeko kao prihranu i zaštitu za biljke, ostanite sa nama da vidite kako se to radi. Vaše mišljenje o upotrebi mlijeka u bašti možete ostaviti u komentarima. Mlijeko je dobro kao tečno đubrivo za biljke. Može se dodavati raznim kulturama, ali posebno je korisno za krastavce. Ako mlijekom zalivate krastavce, oni će brže da rastu. Kako pripremiti mlijeko za krastavce? Mlijeko se meša sa vodom u razmjeri 1:2. Znači, na 1 meru mlijeka dodajte 2 mere vode. Tako pripremljenom prihranom zalivajte krastavce svake 2 nedelje. Mlijeko sadrži hranjive sastojke koji su dobro izbalansirani. U mlijeku ima kalcijuma, kalijuma, fosfora, magnezijuma, bakra, sumpora itd. Najbolje da koristite sirovo mlijeko za prihranu biljaka, jer se kuvanjem gube neki korisni sastojci. Očekujemo snažnije i zdravije biljke koje daju veći prinos. Biljke mogu da se prskaju mlijekom. Mi posebno koristimo mlijeko za prskanje paradajza u borbi protiv gljivičnih bolesti, kao što je plamenjača. Mogu se prskati i druge kulture. Mlijeko ima svoju masnoću i prilikom tretiranja stvara se na biljkama tanki zaštitni sloj koji štiti biljke od prodiranja patogena. Tretiranje biljaka mlijekom se vrši preventivno protiv gljivica i virusa. Neki insekti ne mogu da svare laktozu koja se nalazi u mlijeku, tako da mlijeko predstavlja zaštitu i od nekih štetočina. Leto je period kada su idealni uslovi za razvoj gljivičnih bolesti na povrtarskim kulturama. Leti su visoke temperature, pa se desi nagla promjena, zahlađenje praćeno kišom. To su optimalni uslovi za razvoj gljivičnih obolenja. Uvek posle kiše treba zaštititi kulture tretiranjem. Ako ne zaštitimo paradajz, tada se razvija plamenjača, a slično je i kod krastavca, krompira, tikvica i patliđana. Za pripremu rastvora za prskanje, mlijeko se meša sa vodom u odnosu 1:10. U prskalicu smo sipali 1 čašu mlijeka i 10 čaša vode. Dobro promućkajte i prskajte biljke. Očekujemo zdravije biljke, jačeg imuniteta što će se na kraju svakako odraziti pozitivno na prinos. Tretiranjem mlijekom se radi svake 2 nedelje, a može se kombinovati sa prskanjem sodom bikarbonom koja ima slično dejstvo. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.